Bismillahirrahmanirrahim. Ime Allahem, sve milostivog, milostivog. Znajte, Allah se smilovao i nama i vama da je put sljedbenika hadisa ehle sunnata vel džamaata sljedeći. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kao što smo spomenuli, danas ćemo pročitati ovo djelo vjerovanje sljedbenika sunneta autora imama hafiza haditha Abu Bakra al-Ismailija rahimahullah, koji je preselio na Hiret 371. godine po hijri. Ovo djelo je autor naslovio vjerovanje sljedbenika sunneta, i'tiqadu ahli sunne. Zbog čega nije rekao vjerovanje sljedbenika Kur'ana i sunneta? Zato što je običaj uleme da kada govore o vjerovanju, vjerovanje nazivaju sunnetom. A sunnet u jezičkom značenju znači putanja, usmjerenje, put, tradicija. Ovdje se misli vjerovanje sljedbenika sunneta, ne spominje se Kur'an, zato što Kur'an u osnovi svi prihvataju. Sve frakcije koje se pripisuju islamu prihvataju Kur'an. Međutim, sukob je oko sunneta. I zato oni koji slijede sunnet pored Kur'ana, oni su na pravom putu. I oni su spašena skupina. I to je ono što nam je oporučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se toga pridržavamo kada se desi smutnje i fitne. U hadithu Irbada ibn Sari radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio nam je mnoštvo podjela i razilaženja u ovom ummetu. Kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katira." Onaj ko od vas bude poživio nakon mene, bit će svjedok mnogim razilaženjima. Vidjet će mnoga razilaženja. Zatim kaže alejhi salatu vesselam: "Fa alejkum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di." Pa vam oporučujem da se pridržavate mog sunneta i sunneta mojih pravednih upućenih halifa nakon mene. Temesseku biha wa addu alejha bin nawajid. Čvrsto se pridržavajte toga, to je sunneta, i stisnite to svojim kutnjacima. Prema tome, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se desi razilaženja, oporučio nam je da slijedimo i čvrsto pridržavamo se sunneta. Uz ovu riječ sunne često dolazi i drugi termin, a to je džema'a. Ahlu sunne wal džema'a. Sljedbenici sunneta i džema'ata. Pod sunnetom se misli na menheđ, razumijevanje vjere i praktikovanje vjere na kojoj je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, to obuhvata i Kur'an i sunnet. Obuhvata i Kur'an i sunnet. A pod džema'atom se misli na prvi džema'at, a to je džema'at ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne misli se da čovjek slijedi većinu, oni koji su ujedinjeni oko nečega i on su većina u nekom narodu. Ne misli se na to, to nije džemaat. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, džemaat je onaj koji je na istini, pa makar bio sam. Dakle, ovdje se misli na razumijevanje vjere. Kada kažu ahlu sunna wal džema'a, misli se sljedbenici sunneta i razumijevanja tog sunneta po razumijevanju ashaba. Oni koji slijede sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest njegovo razumijevanje vjere, akidu, menheđ sa kojim je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i koji slijede džemat, to jest džemat ashaba. Znači, slijede razumijevanje tog sunneta onako kako su to razumjeli ashabi. To je značenje ovog termina ahlu sunna wal džemat. Allah tebareke ve taala, kada nam je naredio da se pridržavamo za Allahovo uže, kaže: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Svi se čvrsto držite za Allahovo uže. "Wa la tafarraqu." I nemojte se razilaziti. Nije rekao svi budite zajedno i nemojte se razilaziti, nego je rekao držite se za Allahovo uže. Šta je Allahovo uže? Kur'an, sunnet, islam. Dakle, uzimaju drugi dio ajta, zapostavljaju prvi dio ajta. Šta znači svi se čvrsto držite za Allahovo uže i nemojte se razjedinjavati? To znači slijedite Kur'an i sunnet po razumijevanju ashaba. To je značenje ajta. Zbog čega po razumijevanju ashaba? Zato što su ashabi bili svjedoci objave. Oni su do nas prenijeli taj sunnet i oni su najbolje razumjeli i govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem i jezik kojim je on govorio i kontekst u kojem je rekao svoje hadise, svoj govor, i vidjeli su svojim očima kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primjenjivao taj sunnet praktično. I oni su najpreči da po njihovom razumijevanju, ako nešto ne možemo da razumijemo ili nam je nešto kontradiktorno u Kur'anu i sunnetu prividno u našem manjkavom razumijevanju toga, jer nema, u suštini nema kontradiktornosti u Kur'anu i sunnetu, ali ako nešto ne možemo mi da razumijemo, da dokučimo, vrati se na tumačenje toga ashabima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, autor je naslovio ovo djelo, nazvao ga je vjerovanje
sljedbenika sunneta. I'tiqadu ahli sunne. Skraćeno, vjerovanje ahli sunneta. To jest oni koji slijede sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam i slijede njegove ashabe u razumijevanju vjere. U nekim prepisima ovog djela ili manuskriptima nađeno je da je zapisano ili da je autor nazvao ovo djelo i'tiqadu ahli hadith, vjerovanje sljedbenika haditha. I jedno i jedan i drugi naziv ima isto značenje ili približno značenje. A to je vjerovanje onih koji slijede sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pored toga što slijede Kur'an, a svi muslimani tvrde za sebe da slijede Kur'an, čak i šije i haridžije i svi, i mu'tezile i džehmije, svi govore slijedimo Kur'an, ali na sunnetu se lome koplja. I oko sunneta se lome koplja. I zato se potencira na sunnetu. Zato se potencira na sunnetu. Autor je započeo ovo djelo sa bismilom, što je inače običaj u leme, da započinju pisana djela sa bismilom, ugledajući se u tome na Allahovu knjigu, u kojoj je svaka sura započeta sa bismilom, osim jedne sure, kao što je poznato sure Teube, i ugledajući se u tome na sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji bi započinjao svoja pisma koja bi slao vladarima i kraljevima, da ih pozove u islam, započinjao bi sa bismilom. I to je bila praksa i prijašnjih poslanika. U pismu kojeg je Sulejman alaihi salam poslao Belkisi, započeo ga je sa bismilom. Innehu min Sulejman wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Zaista je ovo pismo od Sulejmana i započeto je sa bismillahirrahmanirrahim. Prema tome, od sunneta je i od hajera i bereketa da čovjek pismo kada piše nekom ili piše neko djelo pisano, da započne sa bismilom. Šta znači u ime Allaha sve milostnog milostivog? Nećemo tumačiti bismilu, nego da čovjek zna zbog čega uvijek se nalazi bismila na početku. Možda se nikada nije zapitao. Bismila konta kao Kur'an, bismila zbog čega? Šta znači u ime Allaha sve milostnog milostivog? To je nepotpuna rečenica, jel tako? U ime Allaha šta? U ime Allaha sve milostnog milostivog šta? Nije potpuna rečenica. Ostavljena je praznina. U ime Allaha ono što radim, svejedno šta bilo. U ime Allaha čitam. U ime Allaha učim. U ime Allaha radim to i to. Kada kažeš bismillah u ime Allaha, dakle, podrazumijevaš ono što radiš. Zbog čega kažeš u ime Allaha? Želiš bereketom Allahovog imena ili Allahovih imena, Allah i Ar-Rahman i Ar-Rahim, želiš bereketom toga da ti Allah dadne uspjeha u tom poslu. Tražiš bereket od Allaha. U ime Allaha tražim da mi Allah podari bereket u ovome što ću raditi. Pa na početku djela kada vidite bismilu, nemojte preskakat, kao što je naš čitač. Ja sam u sebi. Preskočio. Na glas. Nemojte preskakat. I kada čitaš bismilu, uvijek neka ti ovo na umu. Na početku djela, na početku učenja Kur'ana, na početku nekog posla. Kada kažeš, hoćeš da jedeš, kažeš bismila. Šta znači u ima? U ima Allaha jedim. Želim bereket u ovom jelu sa Allahovim imenom. Autor je, kao što je praksa u Leme, započeo ovo djelo sa bismilom. Započeo ovo djelo sa bismilom. Ovdje je samo kao kratka napomena. Od sunneta je da se pisana djela započnu sa bismilom. Pisani govor da se započne sa bismilom. A glasovni govor, govor jezikom, da se započne sa zahvalom Allahu. Ako se doda tome salavat poslaniku, na poslanika sallallahu alaihi wasallam, ne smeta. Ali pisani govor se započinje sa bismilom. A izrečeni govor, govor jezikom, se započinje sa elhamdelom, sa zahvalom Allahu. I zato u mnogim predajama poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada bi želio da se obrati svojim ashabima, kaže fahamid Allaha wa athna alayhi. Zahvalio Allahu i donio pohvalu na Allaha i onda im je rekao. Poslanik sallallahu alaihi wasallam podučio je svoje ashabe govoru hutbetul hađe, govor potrebom. Kada čovjek ima potrebu da se obrati, innal hamdalillah, nahmeduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Do kraja haditha. Zaista zahvala ili sva zahvala pripada Allahu. Njega hvalimo, od njega uputu tražimo, od njega pomoć tražimo i tako dalje. Ako bi čovjek nakon bismile spomenuo i zahvala Allahu, ne smeta. Ugledajući se na tome na sura Al-Fatiha, koja je započeta sa bismilom, nakon toga alhamdulillahi rabbil alamin. I tako je Kur'an započet. Ali od sunneta, kratka pisma neka, kada čovjek piše ili kraća djela, da započne sa bismilom. Da započne sa bismilom. To je detaljno pojasnio Hafid ibn Hajar u svom djelu Fethul Bari. Znajte, Allah se smilovao i nama i vama. Ovo je od edeba autora u pisanju. A to je da je započeo ovo djelo sa dovom. Želi da ti kaže, Allahov robe, koji čitaš ovo djelo, ja ti želim samo hajr. Znaj, Allah se smilovao i nama i vama. Znači, na samom početku čini ti korist. Upućuje dovu za tebe, besplatno.
Nisi tražio od njega. Znaj, Allah se smilovao i nama i vama. Dakle, lijep gest od autora i lijep edep i širokogrudnost i želja za hajrom ostalim muslimanima. Kogod čita ovo njegovo djelo, čovjek je uputio dovu za njega. Hiljadama godina, kogod počne, on je uputio dovu za njega. Allah se smilovao i nama i vama. Da je put sljedbenika haditha, ahli sunneta wal džemaata. Pojasnili smo što znači ahli sunne wal džemaata. Ahli sunne, sljedbenici sunneta, prakse poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ovdje se ne misli oni koji slijede sunnet mimo farza, oni koji rade sunnet mimo farza. Terminološka podjela ibadeta ili propisa u islamu. Imamo ono što je farz, imamo ono što je sunnet, ono što je vađib, ono što je mustahab i tako dalje. Sunnet je ono što se ne mora. Ono što čovjek ako uradi bit će nagrađen, a ako ne uradi neće biti kažnjen. Ovdje nije riječ o tom značenju sunneta. Nego se misli na sunnet u značenju cjelokupne upute na kojoj je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Razumijevanje vjere. U značenje ove riječi sunne ulazi i cjelokupni Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wal jama'a, rekli smo, džemat misli se na prvi džemat, a to je džemat ashaba. Misli se na džemat ashaba. Šta je dokaz da se misli na to? Dokaz je hadith Ebu Hurere radijallahu anhu, kojeg su zabilježili Imam Ahmed, Ebu Davud i drugi. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iftaraqatil yahudu ala ihda aw thintay wa sab'ina firqa." Židovi su se podijelili na 71 ili 72 skupine, frakcije. "Waftaraqat an-nasara ala 71 aw 72 firqa." I kršćani su se podijelili na 71 ili 72 skupine. Sumnja je od strane ravije, prenosioca ovog haditha. Nije siguran da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao 71 ili 72. Pa da ne bi pogriješio, spomenuo je jedno i drugo kod židova i kršćana. وَسَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَى 73 فِرْقَ. I moj će se ummet podijeliti na 73 frakcije. I moj će se ummet podijeliti na 73 frakcije. I ovaj hadith je vjerodostojan. Ovdje se završava. U drugom rivajetu, hadithu kod Ebu Davuda i drugih, koji je također dobrog lanca prenoslaca, od kojeg prenosi Muavija ibn Abi Sufjan. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto ovo što je spomenuto u ovom hadithu, kaže: "Kulluha fin nar illa wahida." Sve će te frakcije biti u vatri osim jedne, vahijel džema'a. A to je džemat. A to je džemat. U hadithu kojeg je zabilježio Imam Tirmizi, koji ima slabost u lancu prenoslaca, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Hum man kana ala ma ana ala misli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi." To su oni koji budu na istom onom na čemu sam ja danas i moji ashabi. Kažemo, ovaj hadith u lancu prenosilaca ima slabost. Ravija Abdurrahman al-Ifriqi, koji je slabog pamćenja, međutim ova predaja ima ispravno značenje. Kao što su pojasnili mnogi učenjaci i prihvatili ovu predaju. Desetine učenjaka. Potvrdu za nju ili za ispravnost njenog značenja imamo u predajama mnogih ashaba. Kao predaja Ibn Mas'uda radijallahu anhu, Ebu Umame al-Bahilija, Hudejfe i drugi. Spomenuli smo govor Ibn Mas'uda koji kaže, kojeg zabilježi imam Al-Lalekai u svom dijelu Šerhu Suli Itiqad Ahli Sunne wal Džema'a, koji kaže: džemat je ono što se podudara sa istinom. Većina ljudi se razišla sa džematom. Džemat je onaj koji je na istini, pa makar bio sam. Dakle, ovdje se misli na prvi džemat. Oni koji su bili sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam na dan kada je usavršena vjera i upotpunjena vjera, koji su bili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kao što je spomenuto u ovom hadisu, to su oni koji su na istom onom na čemu sam ja danas i moji ashabi. Dakle, vjera, Kur'an, sunnet po razumijevanju ashaba. I ovdje se ne misli pojedinačno razumijevanje ashaba, nego džemat ashaba. Moguće je da jedan od ashaba pogriješi u nečemu, ali oni kao kolektiv, kao grupa, kao cjelina, nemoguće je da pogriješi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da se ovaj umet neće ujediniti na zabludi. La tajtami'u ummati ala dalala. Moj ummet se nikada neće ujediniti na zabludi. Prema tome, to je značenje ovog termina ahlu sunna wal džemaat. Pod jedan, priznavati Allaha, vjerovati u njega i njegove meleke, knjige i poslanike, alejhimu selam. Ovdje je autor spomenuo nekoliko ruknova imana. Započeo je sa tim. Vjerovati, priznavati Allaha i vjerovati u njega. Vjerovanje u Allaha podrazumijeva da vjerujemo u njegovu jednoću, da je on gospodar svega što postoji, da je on istinski stvoritelj svega, vladar, onaj koji stvara i rastvara, onaj koji daje život i smrt, onaj koji je vlasnik svega i u čijem posjedstvu su sva stvorenja i onaj kome pripada propisivanje, zakon,
onaj koji propisuje, jedini ima pravo da propisuje. Također, vjerovanje u Allahovu jednoću kada je u pitanju robovanje, da je on jedino istinsko božanstvo koje dolikuje da se obožava i kojeg je ispravno obožavati i kojeg su ljudi dužni da obožavaju, jedan i jedini kojim je ispravno činiti ibadet, također da je Allah jedinstven i jedan u svojim lijepim svojstvima i u svojim uzvišenim svojstvima i lijepim imenima. Da je Allah najveća istina i da je sve mimo njega, što se obožava mimo njega, je zabluda, batil. Zalike bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. To je zato što je Allah istina, najveća istina, a sve ono što se doziva mimo njega je batil, neistina. Zatim je spomenuo vjerovanje u njegove meleke. Vjerovati u meleke znači vjerovati da su to plemenita bića koja je uzvišeni Allah stvorio od nura, kao što se navodi u vjerodostojnom hadisu kod imama Muslima, da su to bića koja su plemenita, koja je Allah stvorio da mu čine ibadet i da izvršavaju njegove naredbe. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Oni ne otkazuju poslušnost Allahu, onome što im naredi, i rade sve ono što im Allah naredi. Znači vjerovati da je tih meleka mnogo i da su raspoređeni po svojim obavezama. Neki od njih su zaduženi da nose arš, neki od njih su zaduženi da dostavljaju objavu, neki su zaduženi za kišu, neki su zaduženi da udahnu dušu, neki su zaduženi da uzmu dušu, da dođu sa smrću, neki su zaduženi da puhnu rog i tako dalje. Dakle, imaju razne zadaće i ima ih vrlo mnogo. Nikada Allahu ne čine grijeh, nikada. Koji su ispunili nebesa čineći ibadet Allah. Kaže sallallahu alejhi ve sellem hadisu kod imama Tirmizije: "Attati as-sama'u wa huqqa laha an ta'it." Kaže, nebesa škripe i zaslužuju da škripe. Nema mjesta nikoliko je pedalj, a da se na njemu ne nalazi melek koji čini ruku ili seždu. Hadisu kada je Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu kod Buharije Muslima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Bejtul Ma'mur, nebesku Kaabu, Džibril alejhi selam ga je obavijestio da u nju uđe svakog dana 70.000 meleka, koji kada izađu nikada više se ne vrate u nju. 70.000 meleka svaki dan uđe u nebesku Kaabu. Kada dobiju samo jednom priliku u životu da obiđu nebesku Kaabu, Bejtul Ma'mur, i nikada se više ne vrate. Znači vjerovati da su to plemenita bića koja Allah subhanahu wa ta'ala šalje na zemlju, da čuvaju i štite vjernike, koji traže oprosta za vjernike, pomažu im u mnogim poslovima i tako dalje. Zatim je spomenuo vjerovanje u knjige. Misli se na nebeske knjige. Vjerovati da je uzvišeni Allah objavio 4 poznate knjige koje mi znamo, a to je Teurat, Inđil, Zebur i Kur'an. Također Sahife, Ibrahimu i Musa'u. Vjerovati da je ono što je objavljeno ovim knjigama uputa i nur od Allaha subhanahu wa ta'ala, i vjerovati da su ove knjige derogirane posljednjom objavom, a to je Kur'an. I da ono što je nam je potrebno iz tih prijašnjih knjiga je sadržano u Kur'anu. Sve ostalo je izokrenuto. Vjerovati da je Kur'an jedina, autentična i neiskrivljena Allahova riječ danas. Da su sve ove knjige prije iskrivljene, izokrenute, izmijenute. I da je Kur'an uputa čovječanstvu, i da je onaj ko se bude pridržavao Kur'ana neće biti nesretan i neće skrenuti sa pravog puta. Zatim je spomenuo vjerovanje u poslanike. Vjerovati u poslanike znači vjerovati da su to ljudi, sinovi Adema a.s. koji je Allah tebarek ve ta'ala odabrao da budu poslanici, ispustio im objavu i slao ih svojim narodima da im dostavi Allahovu riječ i da prenesu poslanice svoga gospodara. Vjerovati da su sačuvani bili velikih grijeha, da su to čedni ljudi koje je Allah odabrao. Vjerovati u svakog od njih kao poslanika koji je spomenut po imenci, po svom imenu, u Kur'anu i sunnetu. I vjerovati u one koji nisu spomenuti po imenu. Jer Allah tebareke ve taala kada je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada mu je spomenuo poslanike, kaže mu: "Wa rusulan qad qasasnahum alejk, wa rusulan lam naqsushum alejk." Kaže, i poslanici o kojima smo ti mi kazivali i drugi poslanici o kojima ti nismo kazivali. Dakle, uzvišeni Allah ni poslanika sallallahu alejhi ve sellem ni obavijestio svim poslanicima. Njih je mnogo. Mnogo ih je. One o kojima nas je obavijestio Allah po imenici, dužni smo da vjerujemo u njih. Onaj ko zanegira jednog od njih kao poslanika, on negira čitav Kur'an. Onaj ko jednog od poslanika utjera u laž, taj je negirao sve poslanike. Kezebet adunil murselin. Narod Ad je negirao poslanike. Nije rekao svog poslanika, Huda, nego rekao murselin, sve poslanike.
Što znači onaj ko negira jednog poslanika, on negira sve poslanike. Prema tome, ovi koji ne prihvataju našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, oni ne vjeruju ni u Isa, ne vjeruju ni u Musa, ni u Ibrahima, ni u kog od poslanika. Zato što su oni nagovijestili dolazak našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pod dva, dužni smo prihvatiti sve ono što je objavljeno u Allahovoj plemenitoj knjizi Kur'anu i u sve ono što je vjerodostojno preneseno od Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem u njegovom sunnetu. Zabranjeno nam je to izbjegavati, niti postoji ikakav dozvoljen način da se nešto od toga odbaci ili odbije. Pod tri, bilo im je naređeno da slijede Kur'an i sunnet, obećano je da je u njima uputa i posvjedočeno da njihov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na pravi put. Radi toga upozoreni su smutnjom i bolnom patnjom ako mu se suprotstave. Bilo im je naređeno, misli se na ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilo im je naređeno, to jest ashabima, da slijede Kur'an i sunnet. Zatim kaže, radi toga, to jest onaj ko ne slijedi Kur'an i sunnet i koji se tome suprotstavlja, upozoreni su smutnjom i bolnom patnjom ako mu se suprotstave. To jest ako se suprotstave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Time autor aludira na riječi uzvišenog Allaha: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Neka se pripaze oni koji postupaju suprotno njegovom naređenju, to jest naređenju Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih ne zadesi fitna ili da ih ne pogodi bolna kazna. Imam Ahmed, kada je citirao ovaj ajet, kao što spominje Ibn Batta u svom dijelu Al-Ibanatul Kubra, upitao je svoje učenike: znate li šta je fitna koja se spominje u ovom ajetu? Kaže: fitna je širk. Bojim se da onaj do koga dođe neka naredba od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa on je nemaran prema njoj, možda se u njegovom srcu javi nešto od zablude i onda ode u propast. Dakle, omalovaži sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zbog toga upadne u kufr, ne budu bile. Pod četiri, oni vjeruju da je propisano dozivati Allaha dželešanu i moliti ga njegovim lijepim imenima. Kao što vjeruju da je uzvišeni Allah opisan svojstvima kojima je sam sebe opisao i kojima ga je opisao njegov plemeniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahu dželešanu ništa nije nemoguće na zemlji niti na nebesima. Pod pet, Allaha dželešanu ne smijemo opisivati manjkavim osobinama i nije dozvoljeno pripisivati mu mahane i bolesti. On, dželešanu, daleko je uzvišen iznad svega toga. Pod šest, stvorio je Adema alejhi salatu wassalam svojom rukom. Njegove obje ruke široko su otvorene i on udjeljuje kome hoće i kako hoće, ali bez vjerovanja u kakvoću tih ruku, jer Allahova knjiga nije progovorila o kakvoći. Pod sedam, Allah dželešanu uzvišen je iznad arša, to jeste prijestolja, i ne postavljamo pitanje kako. On dželešanu jasno nas je obavijestio da se uzvisio iznad arša, ali nije nam spomenuo kakvoću i način tog uzvisivanja. Pod osam, sva stvorenja su u Allahovom posjedu. Nije ih stvorio radi potrebe za njima, niti postoji drugi razlog koji ga je primorao da ih stvori. On je doista onaj koji radi šta hoće i propisuje ono što želi. Ne biva upitan onome šta radi, a sva stvorenja će biti pitana onome šta su radili. Pod devet, pogrešno je vjerovati da Allah dželešanu ima tjelesne organe, dužinu i širinu, da je krupan ili sitan i slično tome što se smatra osobinama stvorenja. Zato što Allahu niko nije sličan. Neka je veličanstveno i plemenito lice našeg gospodara kojem pripada svaka pohvala i svaka počast. Pod deset, oni ne govore da su Allahova imena suprotna onome što je Allah, kao što to govore Mu'tezile, Haridžije i druge sekte koje slijede strast. Pod jedanest, oni potvrđuju da Allah ima lice, sluh, vid, znanje, moć, snagu i govor, suprotno sljedbenicima stramputice poput Mu'tezila i drugih. Uzvišeni Allah je rekao: a ostat će lice tvoga gospodara, sura Rahman 27. ajet, on ga je objavio sa znanjem, Nisa 166. ajet, a oni ne obuhvataju ništa od njegovog znanja osim ono što on hoće, Bekare 255. ajet. Zatim Allahu pripada sav ponos. Fatir 10. ajet. Mi smo nebo moći svojom sazdali. Ezarija 47. ajet. A zar nisu znali da je Allah
koji ih je stvorio jači od njih. Fusilet 15. aj. I doista je Allah onaj koji daje opskrbu moćni i jaki. Zarijat 58. Po 12. Uzvišeni Allah posjeduje znanje, snagu, moć, sluh, vid i govor kao što je i rekao. I da rasteš pod mojim okom. Taha 39. ajet. I gradi lađu pred našim očima i po našem nadahnuću. Hud 37. ajet. Ti ga zaštiti da bi saslušao Allahove riječi. Teube 6. ajet. A Allah je sigurno s Musaom razgovarao. Nisa 164. Ako nešto hoćemo, mi samo zato reknemo budi i ono budi. Nahl 40. Po 13. Oni govore kao i svi ostali muslimani, da ono što Allah želi biva, a ono što ne želi ne biva. Uzvišeni Allah je rekao, a vi ćete htjeti samo ono što Allah hoće. Ad-Dahr 30. U prethodnim citatima ili tezama, autor se dotakao jednog najbitnijeg pitanja koje musliman mora poznavati. A to je pitanje vjerovanja u Allahova svojstva, u Allahova uzvišena svojstva i njegova lijepa imena. I spomenuo nam je nekoliko bitnih pravila koja čovjek, ako ispravno razumije i njih se pridržava, ispravno će vjerovati u Allaha tebareke ve teala. Svako skretanje, svaka zabluda po ovom pitanju, razlog toga je nepoznavanje ovih pravila. Pa je spomenuo autor, oni vjeruju, to je sljedbenici sunneta, da je propisano dozivati Allaha dželle še'nu i moliti ga njegovim lijepim imenima. Kao što vjeruju da je uzvišeni Allah opisan svojstvima kojima je sam sebe opisao i kojima ga je opisao njegov plemeniti poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahu dželle še'nu ništa nije nemoguće na zemlji niti na nebesima. Sljedbenici sunneta i džemaata vjeruju u Allaha tebareke ve teala. Onako kako je on sebe opisao. Kroz Kur'an i sunnet susrećemo se sa mnogim opisima uzvišenog Allaha. Da je Allah uzvišen na nebesima, iznad arša, da se Allah spušta na zemaljsko nebo, da ima ruke, da ima vid, da ima sluh, da se smije, da se srdi i tako dalje. Ovo se nazivaju šta? Atributi, svojstva. Kada kažemo Allah je uzvišen, time ga opisujemo, svojstvo. Allah se srdi na nevjernike, to je Allahovo svojstvo. Allah ima dvije ruke. To je opis Allaha subhanahu wa ta'ala. Na koji način da razumijemo ova Allahova svojstva? I zbog čega je to problematično? Problematično je zato što su mnogi kada su čitali ove ajete i ove hadite, otišli u krajnosti. Pa su jedni, kada čitaju da Allah ima ruke, poistovjetili Allaha sa njegovim stvorenjima. Kažu, Allah ima ruke, to su ove naše ruke. Kao što i mi imamo ruke. I onda u svom razumu pokušava da zamisli Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako on ima ruke kao što ljudi imaju ruke. Drugi su otišli u drugu krajnost, pa su iz straha da ne upadnu u ovu zabludu, negirali Allahova svojstva, atribute. Pa kažu, kada Allah spomene da ima ruke, ne, to nisu ruke. Jest, spominje se izraz ruka, ali to se misli na moć, to se misli na snagu, to se misli na Allahovo daranje, na Allahovo davanje, blagodat, milost, pomoć, snagu. Ne misli se bukvalno na ruku. Ne misli se na ruku kao što čovjek ima ruku. I onda su svjesno ili nesvjesno negirali kuranske izraze. Allah kaže ima ruku, ima dvije ruke, ti kažeš ne, to je moć. Pa Allah da je htio da kaže moć, on bi rekao moć, ne bi rekao ruka. Ne, to se misli na ovo, misli se na ono, to je u ovom kontekstu i onom kontekstu. I onda iz kontradiktornosti u kontradiktornost. Dok ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su bili prisutni kada je Allah tebareke ve teala objavio Kur'an, i koji su bili prisutni kada im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenio taj Kur'an i govorio im o njihovom gospodaru na predavanjima, na halkama, na sjelima. Niko od njih nije otišao ni jednu od ove dvije krajnosti. I onda su islamski učenjaci studirali, proučavali kako su to ashabi razumjeli ova Allahova svojstva. Kada Allah kaže ima ruke, je li to zaista ruka? Ili je to neko metaforičko, ima u tome neka metafora? Jel se to mora protumačiti ili ćemo to doslovno razumjeti? Onako kako je spomenuto. Pa su onda našli kako ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu o ovome polemisali, nego su to prihvatili onako kako je spomenuto, bez zalaska u kakvoću toga. I jasno se vidi iz upute ashaba da su prihvatili ova Allahova svojstva, ove Allahove atribute, onako kako je preneseno, onako kako je dostavljeno. Bez odlaska u krajnost, jedno od ove dvije krajnosti. Niti su poistovjećivali Allaha
i poredili sa njegovim stvorenjima, niti su mijenjali značenje ovih izraza. Nećemo naći nijednu predaju vjerodostojno od ashaba da je neko od ashaba protumačio jedan od ovih izraza u prenesenom značenju. Da je to metaforičko izražavanje. Jeste, to je, ruka je metafora za moć ili tome slično. Nego su to prihvatali. Radeći po svim ajetima i hadithima i praveći spoj između riječi Allaha subhanahu wa ta'ala lejse ke mithlihi šej i njegovih riječi u nastavku ajeta vohuva semi'un basir, u kojem uzvišeni Allah nas podučava na koji način da vjerujemo u njegova svojstva. Kaže lejse ke mithlihi šej, ništa nije slično njemu, ništa nije nalik njemu, ništa mu ne nalikuje. Što znači da smo onu prvu zabludu preskočili, završili smo sa njom. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala rekao ništa nije kao on i rekao je da ima dvije ruke, znači da te dvije ruke nisu nalik nikakvim rukama. Kaže subhanahu wa ta'ala lejse ke mithlihi šej, ništa nije kao on. Znači svako ovo svojstvo koje se spominje, a mi znamo značenje tih svojstava. Kada Allah kaže ruka, mi znamo što znači ruka. Kada kaže vid, mi znamo što znači vid. Kada kaže srdžba, znamo što je srdžba. Je li ruka milost? Znamo što znači ruka. Ruka nije vid. Ali kakva je ta ruka, to ne znamo. Ne znamo kakva je ruka, ali znamo šta je ruka. Allah kaže, lejse ke mithlihi šej, ništa nije kao on. Što znači da bilo koje poređenje, poistovjećivanje Allaha subhanahu wa ta'ala i bilo kojeg njegovog svojstva sa nekim svojstvom njegovih stvorenja je neispravno. Neispravno. Znaj sigurno sve ono što ti može naumpast i što možeš zamisliti. Kada je u pitanju Allah, zna da Allah nije takav. Sigurno znaj. Jer ne možeš Allaha zamislit zato što ono što ti zamisliš to je skup slika informacija onoga što si prethodno mogao da vidiš. To je mašta. Dakle, spoj prethodnih prizora informacija koje si imao. Ono što si prethodno nekoliko puta vidio i onda mašta je da praviš spoj od toga. Allaha subhanahu wa ta'ala niti si vidio, niti Allahu ima neko sličan, pa da poređenjem kažeš, e Allah je sličan ovome. Niti nas je Allah obavijestio kakva je njegova ruka. Ruku smo uzeli kao, samo kao primjer. Ovo pravilo se odnosi na sva Allahova svojstva. Uzet ćemo ruku samo kao primjer i govorit ćemo o ruci kao primjer. A sva ostala Allahova svojstva primjenjujemo isto ovo pravilo ili ova pravila. Pratite ovo, brate, pažnju. Dakle, treba koncentracija. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala, kada je rekao da ima ruku, da li nam je pojasnio kakva je ta ruka? Nije nam pojasnio. Ali nam je rekao da ništa nije kao on. Što znači, je li Allahova ruka poput naše ruke? Nije. Zbog čega? Zato što mu ništa nije nalik. Kakva je Allahova ruka? Ne znamo. Je li Allah ima ruku? Ima. Šta znači ruka? Je li ruka vid? Nije. Znamo šta znači ruka u arapskom jeziku. Ruka nije vid. Ruka nije drvo. Znamo šta je ruka. Kakva je ruka? To je ono što ne znamo. I kažemo, Allahova ruka je takva kako to dolikuje uzvišenom Allahu. Ko je Allah tebarak ve taala? Gospodar svih svjetova. Onaj koji je potpun, onaj koji je savršen, onaj koji je veličanstven, onaj koji je uzvišen, onaj koji je najveći. Ako je Allah subhanahu wa ta'ala takav, i to vjerujemo kada je u pitanju Allah, onda je i njegova ruka i sva njegova svojstva su takva. Allahova ruka je onakva kako to dolikuje Allahovoj uzvišenosti, Allahovoj veličanstvenosti, Allahovom gospodarstvu, Allahovoj moći, Allahovoj snazi. Kakav je onda spoj između Allahove ruke i čovjekove ruke ili ruke nekog od njegovih stvorenja? Spoj je samo u značenju riječi. Znamo šta znači ruka. Allahova ruka je onakva kako to dolikuje Allah. Čovjekova ruka je onakva kako to dolikuje čovjeku. Čovjek je slabašno biće, nepotpuno biće, mizerno biće, nemoćno biće. I ruka čovjeka je onakva kako to dolikuje čovjeku. Slabašna, nepotpuna. Allahova ruka je onakva kako to dolikuje gospodar svih svjetova. Ali mi ne znamo kakvoću toga. Kako ne znamo kakvoću? Nemamo načina da saznamo kakvoću. O toj kakvoći, kako izgleda Allahova ruka. Nismo imali priliku da vidimo Allahovu ruku. Nismo imali priliku, niti Allahu ima neko sličan. Pa da poređenjem znamo od prilike kako izgleda Allahova ruka. Dođe ti čovjek, kaže ova je isti kao taj i taj. Liči mu puno. I onda ti od prilike znaš kako izgleda i taj drugi. Jer mu je sličan. Allahu nema niko sličan. Da možemo gledajući u njega znati kakva je Allahova ruka. Niti nas je o tome obavijestio uzvišeni Allah u Kur'anu, niti nas je o tome obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu. Što znači da nemamo načina da saznamo kako će toga. I ovo je srednji put, umjereni stav na kojem su bili ashabi. I to je jedini razumni stav koji objedinjuje sve argumente, sve dokaze, sve ajete. Oni koji
na ovaj način razumijevaju Allahova svojstva. Oni su sretni ljudi. Nemaju problema ni sa jednim kuranskim ajetom. Ne izbjegavaju ni jedan ajet, ni jedan hadith. Ljudi koji pogrešno razumijevaju. Oni kada čuju ajete ili hadithe u kojima se spominje Allahova svojstva, on se naježe. Često izbjegavaju da spominu te hadithe. Zbog čega? Zato što je primoran da non stop to nešto tumači na ovaj ili na onaj način. Često ga je stid o tome govoriti. Zato što ne može ljudima pojasniti na ispravan način. Strah ga svog vjerovanja. I onda iz kontradiktornosti u kontradiktornost. Kaže Allahova ruka, to se ne misli na Allahovu ruku. To je moć. Dobro, Allah kaže, o iblisu, zašto nisi se poklonio, sežda pozdrava, onome koga sam ja stvorio sa svoje dvije ruke? Ma mena'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Šta te je spriječilo da se pokloniš onome koga sam ja stvorio sa svoje dvije ruke? Pa mu kažeš, jel Allah ima dvije moći? Ima samo dvije milosti? Šta ćeš sa jasnih haditha u kojima poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allah će na sudnjem danu uzeti nebesa i zemlju i smotati ju svojom desnicom i tako dalje? Ne, to se misli na ovo, to se misli na ono. I onda traže načina da odbije hadith, da nađe nekakvu slabost u lancu prenosilaca da bi odbio taj hadith i da bi se razrahati. Dok sljedbenici sunnata, sljedbenici, oni koji slijede ashaba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni prihvataju sve ajete i sve hadithe i sretni su kada slušaju te hadithe. Njihov iman raste kada slušaju o svom gospodaru. Kada slušaju hadithe u kojima se spominju Allahove ruke, njima iman raste. Zbog čega? Zato što se u njihovim srcima ne javlja ni trunka poistovjećivanja Allaha sa njegovim stvorenjima. A ovi koji su negirali Allahova svojstva, zbog čega su negirali? Iz straha da ne upadnu u poistovjećivanje. Jer su oni, kada čitaju o Allahovim svojstvima, nisu u tome razumjeli osim poistovjećivanja. Dakle, kad čita Allah ima ruke, on odmah sebi u glavi preslikava to kako izgleda to. Allah ima jedna ruka s jedne strane, druga s druge. I onda on je već poistovjetio Allaha u svom razumu. U sebi je već poistovjetio. I onda bježući od toga, negira sve. Da bi se sačuvao te zablude koju je već upao, već je poistovjetio Allaha. Bježi od toga. I onda upadne u drugu krajnost. Dok sljedbenici sunneta su spokojni, mirni, radosni. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o svome gospodaru, našem gospodaru i spominje njegova svojstva, oni to razumijevaju na ispravan način. Znaju da su to svojstva koja dolikuju uzvišenom Allahu. Kada nas obavijesti poslanik sallallahu alejhi ve sellem da uzvišeni Allah silazi na zemaljsko nebo u zadnjoj trećini noći, oni ne razmišljaju, ne mozgaju svojom glavom kako to Allah silazi. Pa kad siđe na trećinu, u zadnjoj trećini noći na jednom mjestu, onda bi to značilo da je uvijek na zemaljskom nebu, jer je uvijek negdje zadnja trećina noći. Vrijeme se pomjera. Znači, dobro, ako siđe Allah na zemaljsko nebo, ko onda je na aršu? Je li onda arš iznad Allaha ili ispod Allaha? I 101 filozofsko pitanje, zbog čega sva ova pitanja? Zato što nije Allaha veličao onako kako mu dolikuje. Zato što Allaha doživljava kao neko stvorenje. Kada sluša hadith da Allah subhanahu wa ta'ala silazi na zemaljsko nebo u zadnjoj trećini noći, on misli da je to kao što čovjek silazi sa gornjeg sprata na donji sprat. To je ono što ne razumije. On ne razumije drugo. Jer da je veličao Allaha subhanahu wa ta'ala, znao bi da Allahu nije ništa slično. Da Allah se ne može porediti sa stvorenjima. Da Allah subhanahu wa ta'ala u isto vrijeme čuje 1000 dova, a ti ne možeš čuti osim jednu. Kada neko priča s tobom, dvojica kada pričaju isto vrijeme, možeš i obojicu slušati? Ne možeš. Možeš samo jednog. A Allah subhanahu wa ta'ala u isto vrijeme sluša i tvoju dovu i njegovu dovu. I dovu onoga na istoku, i dovu ovoga na zapadu. I onom uslišava dovu, onome oprašta grijehe, onome daje obskrbu, onom daje potomstvo. Sve u isto vrijeme. Kulle jeumin huva fi še'en. Svakog dana on subhanahu wa ta'ala bdije nad nama i ispunjava naše potrebe i uslišava naše dove. Ako je Allah ovdje na zemaljskom nebu, to bi značilo da je svake minute negdje drugo, jer se pomjera sunce, jel tako dalje, zadnja trećina je uvijek negdje, na zemlji je zadnja trećina. Znači da je Allah uvijek na zemaljskom nebu. To je zato što ti smatraš da je Allah nemoćan poput čovjeka. Da bude u isto vrijeme samo na jednom mjestu. Da u isto vrijeme samo može jednog čovjeka slušati. Allah je gospodar koji je savršen, koji je svemoćan, veličanstven. Ne možeš Allaha porediti sa njegovim stvorenjima. I Allahove mogućnosti ograničavati na čovjekove mogućnosti. I primjenjivati na uzvišenog Allaha zakone fizike. To je zato što nisu Allaha veličali onako kako mu dolikuje. Niko od ashaba Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije postavio to pitanje, nije se zapitao to. A kakve su to Allahove ruke, Allahov poslanice? Allah iznad arša. A kako je to Allah iznad arša? Niko od njih nije postavio takvo pitanje. Zbog čega? Zato što je Allah bio, zato što su Allaha veličali u njihovim srcima. Ne bi pomislio na takve stvari. Što znači da
sva Allahova svojstva, Allahova atribute, koji su spomenuti u Kur'anu i sunnetu. Kao što kaže autor, dužni smo u to da vjerujemo. Kako da vjerujemo? Da vjerujemo u Allaha subhanahu wa ta'ala. I sve ono čime je uzvišeni Allah opisao sebe u Kur'anu. I ono čime ga je opisao njegov poslanik sallallahu alaihi wasallam u njegovom sunnetu. Da vjerujemo u to u potpunosti. Bez mijenjanja značenja toga. Bez negiranja značenja toga. Bez poistovjećivanja Allaha sa njegovim stvorenjima. Nego onako kako nas je obavijestio Allah tebareke ta'ala. Lejse ke mitlihi šej, vahuva sami'ul basir. Ništa nije kao on, jer se tu završava ajet. Vahuva sami'ul basir. On je onaj koji sve čuje i sve vidi. Kao da nam kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nemoj da vas vaše vjerovanje u to da Allah sve čuje i sve vidi, odvede ka tome da poistovjetite Allaha sa njegovim stvorenjima. Allahov vid i Allahov sluh nije kao sluh njegovih stvorenja i vid njegovih stvorenja. U istom ajetu negira sličnost i potvrđuje da ima svojstva. Jer čovjek ima vid. Je li ima čovjek vid? Ima. Je li Allah ima vid? Ima. Je li Allahov vid kao vid čovjeka? Nije. Pitaš ove koji tumače alegorički Allahova svojstva. Pitaš ga, je li Allah postoji? Kaže, postoji. Je li čovjek postoji? Postoji. Je li Allahov postojanje kao postojanje čovjeka? Kaže, nije. Je li Allah ima ruku? Je li čovjek ima ruku? Ima. Je li Allah ima ruku? Ne znam. Šta te sprečava da kažeš ima ruku? Je li čovjekova ruka kao Allahova ruka? Nije. Allahova ruka onako kako to dolikuje Allahu, čovjekova onako kako to dolikuje čovjeku. Je li Allah živ? Jeste. Je li čovjek živ? Jeste. Je li Allahov život kao život čovjeka? Nije. Je li Allah govori? Govori. Je li čovjek govori? Govori. Je li Allahov govor kao čovjekov govor? Nije. Prihvataju određena svojstva, a negiraju druga svojstva. A da su prihvatili sva svojstva, po istom pravilu, ne bi upali u ovu šetansku zamku. I ne bi otišli u zabludu. Dakle, spomenut ćemo kao rezime i ovo zapamtiti. Vjerujemo u sva Allahova svojstva, njegove atribute. I primenjujemo tri pravila. To prihvatamo bez poistovjećivanja i poređenja. Ovo je najbitnije kao rezime ovog što smo spomenuli. Prihvatamo Allahova svojstva bez poistovjećivanja i poređenja. Kao primjer, rekli smo ruka. Prihvatamo da Allah ima ruku, dvije ruke, bez poistovjećivanja. Ne kažemo Allahova ruka je kao ruka. Poistovjećivanje da kažeš ista Allahova ruka, ista kao ruka tog i tog njegovog stvorenja. I bez poređenja. Postoji razlika između poistovjećivanja i poređenja. Poređenje je da kažeš Allahova ruka je slična njegovoj ruci. A poistovjećivanje da kažeš ista kao njegova ruka. Jedno i drugo negiramo. Niti da je slična, niti da je ista. Prihvatamo bez poistovjećivanja, bez poređenja. To je prvo pravilo. Drugo pravilo, negiramo sličnost bez negiranja značenja. Šta znači to? Negiramo kada kažemo da Allahova ruka nije kao ruka, ni slična, niti kao ruka nečija, ne upadamo u drugu krajnost. Da negiramo u potpunosti Allahovo svojstvo. Niti da mijenjamo značenje. Dakle, pritvrđivanje bez poređenja i negacija bez odbijanja i bez mijenjanja značenja. To su prva dva pravila. Opet ćemo ponoviti. Ovo ako razumijem večeras, to je dovoljno, ništa više ne razumijem. Prihvatamo Allahova svojstva i vjerujemo u njih. Bez poistovjećivanja i bez poređenja. Prvo pravilo. Drugo pravilo. Negiramo manjkovosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Bez negiranja njegovih svojstava. Tenzih bila ta'til. Allahu negiramo manjkavosti bez negiranja svojstava. To znači, nemojte iz straha da Allaha ne opišete svojstvima manjkavosti, negirati ono čime je Allah sam sebe opisao. Nemoj iz straha da Allaha uporediš sa njegovim stvorenjima, negirati ono što je Allah rekao. Allah rekao da ima ruku i ti kažeš, ne mogu ja reći da Allah ima ruku, to bi značilo da je Allah poput čovjeka. Nemoj da te taj strah, to je dobro što je ti i to je obaveza svakom od nas. Nama je naređeno da negiramo sličnost između Allaha i njegovih stvorenja. I da negiramo Allahu bilo koju manjkavost. Allahu je svaka manjkavost strana i daleko od njega. Jer je Allah potpun. Ali nemoj da nas to vjerovanje, da je Allah potpun i negiranje manjkavosti i nepotpunosti Allaha subhanahu wa ta'ala, da nas odvede da negiramo njegova svojstva. Da zanegiramo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala, ono čime je Allah opisao sam sebe i čime ga je opisao njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Praktično, vjerujemo da Allah ima ruku, kao primjer, i sva ostala svojstva i atributa. Vjerujemo da Allah ima ruku i smatramo da ta ruka nije slična, nije poput ruke njegovih stvorenja, niti je slična rukama njegovih stvorenja. I kažemo da Allah subhanahu wa ta'ala je potpun i da nije manjkav, da mu je svaka manjkavost strana i daleko od njega, ali pritvrđujemo Allahova svojstva.
Ako Allah rekao da ima ruku, vjerujemo da Allah ima ruku. I naše vjerovanje i potvrđivanje da Allah ima ruku ne znači da ga opisujemo svojstvima manjkavosti. Nego je to opisivanje Allaha svojstvima potpunosti. To su prva dva pravila. Jeste napravili razliku? Treće pravilo jeste da budemo ubijeđeni i da čisto vjerujemo da ne možemo dokučiti suštinu Allahovih svojstava i atributa. Ne možemo mi dokučiti kako izgleda Allahova ruka i kolika je Allahova ruka i kakvoću Allahove ruke. To je neulazak u kakvoću, nezadiranje u kakvoću toga. Ako potvrdimo da Allah ima ruku, ne smijemo sebi dozvoliti da zapitkujemo oko kakvoći. Da zapitkujemo o kakvoći i da ulazimo u to. Pa kakva je Allahova ruka? Pa ovo, pa ono. Je li ovakva ili onakva? Znaj, Allaho robe, da ne možeš dokučiti suštinu toga. وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا. Oni ga ne mogu svojim znanjem obuhvatiti, stvorenja. لَا تُدْرِكُهُ الْأَبْصَارُ وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارُ. Njega pogledi ne mogu dokučiti, a on može sve poglede. On obuhvata sve poglede. I zato ima Malik, kao što spominu, kao što zabilježi lancima prenoslaca, vjerodostojnim, mnogi učenjaci, poput imama Darimija, odgovoru Džehmijama, imama Lale Kaija i drugi. Došao je čovjek dok je sjedio sa svojim učenicima, ima Malik ibn Enes, ima Malikijskog mezheba, ima Mehli Suneta od džematu, jedan od imama, dok je sjedio sa svojim učenicima. I upitao imama Malika o hadithu u kojem je poslanik sallallahu alaihi wasallam spomenuo da se Allah spušta na zemaljsko nebo u zadnjoj trećini noći. Na koji način se spušta? Kaže, kako se Allah spušta na zemaljsko nebo? Pa se promijenilo lice imama Malika. Rastrdilo ga je to pitanje. Pa mu je rekao sljedeći. I ovaj njegov odgovor, odgovor imama Malika, je pravilo kojeg su uzeli islamski učenjaci nakon njega i prihvatili svi i spominju ga uvijek. To je pravilo po pitanju ispravnog vjerovanja Allahova svojstva. Allah subhanahu wa ta'ala nadahnuo imama Malika da dadne ovaj odgovor, koji je zapamćen od njega, zabilježen i prenesen lancima prenoslaca. I učenjaci su prihvatili taj njegov odgovor i uzeli su ga kao pravilo. A pravilo je ono što ti skrati mnogo znanja. U nekoliko rečenica, sav govor kojeg možeš govoriti satima, skratiti u nekoliko rečenica ili u jednu rečenicu. To je pravilo. Kaže ima Malik, kada je u pitanju Allahu silazak na zemaljsko nebo. El imanu bihi wajib. Vjerovanje u to je obavezno. Dužni smo da vjerujemo u to. Wal kejfu gajru ma'lum. Wal kejfu gajru ma'lum. Na koji način Allah silazi, to je nama nepoznato. Ili u nekim rivajetima spomenuo je spuštanje na zemaljsko nebo je ma'lum. To je poznato. Znamo što znači spuštat se. Ali kakvoća toga nam je nepoznato. El imanu bihi vađib. Vjerovanje u to je vađib. Vosu alu anhu bida. I zapitkivanje o tome je novotarija. Jednostavno. Vjerovanje u to je obavezno. Kakvoća toga nam je nepoznata. Zapitkivanje o tome je novotarija. Kako te je Allah obavijestio, tako vjeruj. Nemoj ulaziti u kakvoću i nemoj zapitkivati onome o čemu nemaš znanja. I od čega nemaš koristi. I onda je naredio da se taj čovjek izbaci sa njegove halki. Naredio učenicima, izbacite ga odavde. Po 14. Samo sačekaj sekundu. Dakle, autor ili ovaj čovjek pitao je imama Malika o Allahovom uzdignuću iznad arša. Pa mu je rekao, el istiva'u ma'lum. Uzdizanje iznad arša ili sama riječ uzdizanje je poznato. Wal kejfu gajru ma'kul. Kakvoća toga je nama nepojmljiva, ne možemo to dokučiti. El imanu bihi vađib, vjerovanje u to je vađib, o su'alu anhu bida. I zapitkivanje o tome je novotarija. I onda je naredio da se ovaj čovjek izbaci sa sjela. Autor ovdje, rahimahullah, spomenuo je, dakle, zapamtili ste ova tri pravila. Da, provjerimo. Tri pravila, jednostavno. Vjerovanje, potvrđivanje Allahovih svojstava, bez poređenja i poistovjećivanja. Negiranje manjkavosti Allah subhanahu wa ta'ala bez negiranje svojstava i bez mijenjanja značenja tih svojstava. Postoji razlika između negiranja i mijenjanja značenja. Negiranje je da kažeš Allah nema ruku. Negiraš izraz, kuranski ili hadithki. A mijenjanje značenja jeste da potvrdiš izraz, prihvataš izraz, ali mijenjaš značenje toga. Kažeš jeste, Allah je rekao da ima ruku, ali to ne znači ruka, nego znači to je to. To je poput negacije, poput negiranja. Na drugi način samo negirao izraz. I treće je pravilo da ne ulaziš u kakvoću. U ovom kontekstu, u ovom smislu, ima jedna grupacija koja je gora i od prve i druge frakcije. Imamo oni koji poistovjećuju Allaha sa njegovim stvorenjima, imaju oni koji negiraju Allahova svojstva. Imamo treću grupaciju koja je gora i od prve i od druge. A to su takozvane mufawwila. A to su oni koji negiraju
značenje izraza. Negiraju da izraz kuranski ima ikakvo značenje. Dakle, imamo one koji kažu Allahova ruka je, primjera radi, poput čovjekove ruke. Imamo one koji kažu, ne misli se tu na ruku, misli se na milost, na moć. I imamo treću skupinu, treću frakciju koji kažu, Allah najbolje zna šta se misli pod rukom. Šta je ruka, ne znam. Je li Allah rekao Kur'an ruka? Jest. Šta znači ruka, ne znam. Allah najbolje zna. Šta znači Allah uzvisio iznad arša? Allah najbolje zna. Čitaj to bez razumijevanja. Čitaj to bez razumijevanja. Oni su najgori od ove tri frakcije. Jer iz njihovog govora se podrazumijeva da nam je Allah objavio Kur'an i naredio nam da razmišljamo o onome što nema značenja. Allaha potvaraju da nas je obavezao onim što je nemoguće. Kaže, čitaj kur'anski ajete, ali ne možeš razumjeti šta znači to. Čitaj kao što čovjek uzme da čita kineski jezik ili japanski ili latinski, ništa ne razumije, ali čita. E tako čitaj Kur'an. To se razumije iz njihovog govora. Koji su pogrešno razumijeli govor nekih od selefa kada su rekli emir ruha kemađat. Prihvatite to onako kako je došlo. To jest, nemoj vjerovati u to. Samo reci amin i ništa ne razumijem. Allah ima ruku, ja ima ruku. Šta znači ruka? Allah najbolje zna šta ima ruku. Allah zvisi iznad arša, jest. Jel to znači da je nešto iznad... Ne znam. Allahovo uzvišenje iznad arša, jel to znači da je Allah se smilovao vjernicima? Allah najbolje zna šta znači. Ja ne znam, Allah najbolje zna šta znači. Allahova ruka iznad njihovi ruku. Nemoj mene o tom, ja ništa ne znam. Pa vjeruješ u to, pa u šta vjeruješ? Vjerujem da je Allah to rekao. A šta je Allah mislio po tim, ja nemam pojma šta je. Nema razlike da kada čita Kur'an na arapskom i kada ga čita na kineskom, na pakistanskom, bengalskom, nema razlike. I oni su, kao što kaže Šejh Al-Islam Ibn Tejmije, najgora frakcija po pitanju Allahovih svojstva. Autor je ovdje spomenuo, ne smijemo Allah opisivati manjkavim osobinama i ne dozvoljeno pripisivati mu mahane i bolesti. Kada je u pitanju opisivanje Allaha sa njegovim atributima i svojstvima, to je došlo detaljno u Kur'anu i Sunnetu. Allah ima ruke, Allah ima oči, ima vid, uzvisio se, silazi na zemaljsko nebo, smije se dvojici ljudi, Allah se rasrdio na toga i toga, Allah će doći na sudnji dan, stavit će svoje stopalo na džehennem i tako dalje, kada otkrije svoju potkoljenicu na sudnjem danu, pa krenu da mu učine seždu i tako. Detaljno se spominje. Opis Allaha subhanahu wa ta'ala se spominje detaljno. Kada je u pitanju negacija, došao je u općenitoj formi. Negacija je došla u općenitoj formi. Razlika između toga jeste, između detaljnog opisa i općenite negacije, jeste da je pogrešno o Allahu govoriti kada negiramo manjkavosti i detaljisati u tome. Allah nema kosu, Allah nema bradu, Allah nema ovo, Allah nema ono, Allah nema ovako, Allah nije ovakav, Allah nije onakav. To je pogrešno, ulaziti u te detalje. Nego kažeš, Allahu nije ništa slično. Ha? Općenito. Allah, svaka manjkavost mu je strana. Allah ne obuhvata ga, ne obuzima ga, ni drijemež, ni san. Allah ne spava. Ne ulaziti u detalje. Dakle, tako je ono što to se razumije iz Kur'ana i Sunneta. Nema detalj sana po pitanju negacije. Nego općenito negiraš sličnost, negiraš manjkavost. Po pitanju opisa, detalje. Ono što nam je došlo do opisa, to prihvatamo. Mimo toga, ne zadirimo u to. I kao što se prenosi od imama Šafije, ako Šejh Al-Islam Ibn Tejmije negira vjerodostojnost toga, kaže: "Amantu billah wa bima ja'anillah 'ala muradillah." Vjerujem u Allaha i ono što je došlo od Allaha onako kako je Allah to htio. I vjerujem poslanika i ono što je došlo od poslanika onako kako je želio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, predaš se, prepustiš se Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovoj objavi i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu, to prihvataš, ono što nije spomenuto u Kur'anu i sunnetu, zatim ne tragaš, ne zapitkuješ, ne ulaziš u detalje. Zatim je spomenuo da je stvorio Adem alejhi selam svojom rukom. Misli se da je stvorio sa dvije ruke. Ja Iblisu, ma mena'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday. O Iblisu, šta te je spriječilo da učiniš sežnu onome koga sam ja stvorio sa svoje dvije ruke? I stvaranje Allaha subhanahu wa ta'ala Adema sa svoje dvije ruke je iz počasti prema Ademu. Osnova je da Allah stvara riječima kun, kaže budi ono biva. Ali Adema je stvorio iz počasti prema njemu, svojim plemenitim rukama, subhanahu wa ta'ala. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo hadith kod Buhari i Muslima, kada hadith o velikom šefaatu, kada ljudi budu, kada im se bude odužilo čekanje na sudnjem danu, da Allah počne sa obračunom, pa će otići od poslanika do poslanika. Prvo kod koga će otići je Adem alejhiselam. Pa će mu reći, ti si otac svih ljudi, Allah te je stvorio sa svojom rukom. Prvo što će uspomenuti Ademu alejhiselam od Allahu i blagodati prema njemu,
jeste ta počast da ga Allah stvorio svojom rukom. I udahnuo je u tebe od duše koju on stvorio. I naredio je melecima da ti učine seždu. Zar ne vidiš stanje u kojem se nalazimo? Zar ne vidiš šta nas je zadesilo? Zauzmi se za nas kod svog gospodara. Zauzmi se za nas kod svog gospodara. Pa će im Adem a.s. reći, moj gospodar se danas rasrdio kao što se nikada do sad nije rasrdio. Ja sam pojeo plod koji mi je bio zabranjen, bojim se danas za sebe, bojim se za sebe. Idite kod nekog drugog, idite kod Nuha. I do kraja haditha. Zatim je spomenuo autor, njegove obje ruke su široko otvorene i on udjeljuje kome hoće i kako hoće. Ovdje odgovara Židovima koji kažu da su Allahove ruke stisnute ili Allahova ruka da je stisnuta. Kada im Allah kaže bel yadahu mabsutatan, njegove obje ruke su široko otvorene i udjeljuje kome on hoće. Kaže autor, ali bez vjerovanja u kakvoću tih ruku, jer Allahova knjiga nije progovorila o kakvoći. Ovo je ono o čemu smo govorili. Dakle, ovo što smo spomenuli je samo rezime ili ukratko pravila koja je spomenuo autor. Kaže, bez vjerovanja u kakvoću. Pravilnije i ispravnije reći bez zadiranja u kakvoću. Jer mi vjerujemo da Allahova svojstva imaju kakvoću, ali je ta kakvoća nama nepoznata. Dakle, postoji razlika, ne vjerujemo u kakvoću i ne poznajemo kakvoću. Ne zadiremo kakvoću, ne ulazimo kakvoću, ne pitamo kakvoće. Kada kažemo ne vjerujemo kakvoću, kao da se time kaže da Allahova svojstva nemaju kakvoće. A isto ga se podrazumijeva da nema Allahovih svojstava, jer ono što nema kakvoće, to ne postoji. Nego ispravniji i precizniji izraz, kao što su učenjaci ukazali na to, jeste da kažemo bez ulaska u kakvoću, bez zadiranja u kakvoću, a ne bez vjerovanja u kakvoću. Jer mi vjerujemo da Allahova svojstva imaju kakvoću. Vjerujemo da Allahove ruke, primjer radi, kao što autor o tome govori, da imaju kakvoću, ali je ta kakvoća nama nepoznata. Zatim kaže, Allah dželle šanu uzvišen je iznad arša, prijestolja, i ne postavljamo pitanje kako. On dželle šanu jasno nas je obavijestio da se uzvisio iznad arša, ali nije nam spomenuo kakvoću i način tog uzvisivanja. Allah subhanahu wa ta'ala obavijestio nas je u Kur'anu, u 7 ajeta, da se uzvisio iznad arša. Da se uzvisio iznad arša. Arš je Allahov prijestolj. U arapskom jeziku arš znači fotelja ili seća na kojoj sjedi vladar. To je u arapskom jeziku. Allah subhanahu wa ta'ala nije uzeo arš zato što ima potrebu za njim. Allah je postojao prije nego što je stvorio arš. Nego je uzeo arš kao dokaz svoje veličanstvenosti i svoje veličine i potpunosti. Arš je dokaz Allahovog stvaranja. To je ono što će ljudima izazivati divljenje i čuđenje kada vide arš. Jer je arš najveće Allahovo stvorenje. Arš je najveće Allahovo stvorenje. I arš je granica između Allaha i njegovih stvorenja. To je najbliže stvorenje uzvišenom Allahu. Arš. To je plafon svih stvorenja. Iznad arša je uzvišeni Allah. Ispod arša su ostala stvorenja. Iznad arša je uzvišeni Allah. Dakle, to je granica između Allaha i njegovih stvorenja. I Allah subhanahu wa ta'ala je iznad 7 nebesa, iznad arša. Allah nema potrebe za arš, ali je arš, kao što smo rekli, dokaz njegove veličanstvenosti. I odredio je da arš nose meleci koji slave uzvišenog Allaha. I arš, kao što se spominje u nekim predajama, je loptastog oblika. Dakle, kao kupola iznad stvorenja. Sve što je ispod arša je stvoreno. Iznad arša je stvoritelj. Allah se uzvisio iznad arša. Nakon što je stvorio nebesa i zemlju, uzvisio se iznad arša. I gospodari svojim stvorenjima. Sve vidi ono što oni rade i sve čuje. I zna, o svemu je obaviješten i sve zna subhanahu wa ta'ala. Zna i list kada padne sa grane u tamnoj mrtloj noći, zna kada je pao i gdje je pao subhanahu wa ta'ala. Kaže, on je uzvišen iznad arša i ne postavljamo pitanje kako. Kao što smo spomenuli predovedi mama Malika, kada ga upitao ovaj čovjek kako se Allah uzvisio iznad arša. On, dželle šanuh, jasno nas je obavijestio da se uzvisio iznad arša, ali nam nije spomenuo kakvoću i način tog uzvisivanja. Onako kako smo pojasnili. Vjerujemo da se Allah uzvisio iznad arša, na koji način, ne znam. Zatim je spomenuo autor rahimahullah, pogrešno je vjerovati da Allah, dželle šanuh, ima tjelesne organe, dužinu i širinu, da je krupan ili sitan i tome slično što se smatra osobinama stvorenja. Zato što Allahu niko nije sličan, neka je veličanstveno i plemenito lice našeg gospodara kojem pripada svaka pohvala i svaka počast. Ovo što smo spomenuli, da li je ovaj govor autora ispravan? Da vidim jeste razumjeli ono što sam govorio. Ne negiramo kad mi da potvrđujemo da nije došlo da u Kur'anu su
pošto je pitanje negacije, vraća se na općenitost, da gledam što je autor smatrao kod vin. To može biti ispravno, može biti neispravno. Ali bi možda bilo priče da izostave, da je kazao drugačije. Tako je, jazakallah. Dakle, ovdje autor, imamo opasku na njegov govor, kojeg su, to nije moja opaska, nego koju su spomenuli islamski učenjaci, a to je da je ulazio u detalje kada je u pitanju negacija. Obratite pažnju. Pogrešno je vjerovati da Allah dželle šenuh ima tjelesne organe, dužinu i širinu, da je krupan ili sitan i slično tome. Dakle, ulazi u detalje kada je u pitanju negacija. A ispravno je da kaže Allahu nije ništa slično. Allah nije poput njegovih stvorenja. I s time je sa jednom rečenicom je završio sve. Ulazak u detalje, da li je Allah tijelo, nije tijelo, da li ima tjelesne organe, da li je velik, da li je krupan, da li je širok i tome slično. To je ulazak u detalje na taj način kao da ima vid manjkavosti u veličanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne govorimo autor, nego onaj ko tako radi. Autor nije želio osim hajr, želio je da veliča gospodara. Zamisli da dođeš kod čovjeka kojeg želiš da kažeš da je lijep, pa mu kažeš nemaš velike uši, nisi ćelav, nemaš velike oči, nisi krezav, nemaš velik nos, nemaš ovo, nemaš ono. I na taj način želiš da ga pohvališ. Da li bi bio zadovoljan s tim govorom? Dovoljno da kažeš lijep si. Dovoljno da kažeš nisi ružan. Dovoljno da kažeš nemaš ništa što je ružno na sebi. A kad dođeš da govoriš, kad bi došao da želiš da pohvališ nekog koji je na poziciji, želiš neku korist od njega, kažeš ti nisi ni debel, nisi ni mršav, nisi ni velik, nisi ni nizak, nemaš klempave uši, nemaš ovo, nemaš ono, bio zadovoljan s tim. Ne bi bio zadovoljan. Smatrao bi da ga vrijeđaš time. Allahu tebarak ve taala pripada najbolji primjer. Dakle, ne ulazimo u detalje kada u pitanju negacije. Kaže Allah subhanahu wa taala, pogrešno je vjerovati da ima tjelesne organe. Zbog čega kažemo da, ili zbog čega spominjemo opasku na govor autora? Zbog čega? Zato što ovi termini i ovi izrazi nisu spomenuti u Kur'anu i sunetu. A pravilo koje smo spomenuli jeste da se držimo striktno kur'ansko-hadijskih izraza. Nigdje u Kur'anu i sunetu nije došlo da je uzvišeni Allah ili njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su rekli da Allah je tijelo ili da nije tijelo. Prevrnite, prelistajte čitav Kur'an, čitav mushaf i sve hadijske zbirke, nećete naći ni jednu predaju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Allah tijelo ili da je rekao da Allah nije tijelo. I potenciramo od početka, držimo se kuranskih izraza, hadijskih izraza, izraza u sunnetu. I zato je pogrešno koristiti terminologiju po pitanju Allaha koja nije došla u Kur'anu i sunnetu. Drži se šerijatske terminologije. Je li Allah tijelo ili nije tijelo? Šta je ispravan odgovor? Ništa mu nije. Ispravan je odgovor da pitamo onoga koji govori šta podrazumijevaš pod tim. Kada kažeš da Allah jeste tijelo, šta misliš pod tim? Ako misliš da Allah je opisan svojstvima savršenstva, da ima dvije ruke koje dolikuju njemu, da je uzvišen iznad arša, da ima, da vidi i da čuje. Ako to podrazumijaš kada kažeš tijelo, kažemo Allah je tijelo. Ali je izraz koji koristiš pogrešan. Nemoj koristiti taj izraz. Ako misliš kada kažeš da je Allah tijelo, da ima organe kao što čovjek ima krv, vene, tako dalje, kao što čovjek, kao što stvorenja imaju, onda kažemo to nije istina. Zato što Allahu nije ništa slično. I taj izraz koji koristiš, pogrešno je da ga koristiš. Prema tome, kada nas neko pita je li Allah tijelo ili nije tijelo, šta je ispravan odgovor? Ha? Pogrešan izraz, a pojasni nam šta misliš pod tijelom, pa ćemo ti reći po tvom razumijevanju da li je to ispravno ili ne. Ako misliš da je Allah tijelo, to jest da ima svojstva savršenstva i potpunosti, onda jest Allah tijelo, ali izraz pogrešan. Ako misliš da je Allah tijelo, da ima organe kao što ljudi imaju organe i tako dalje, onda je to pogrešno. Kao čovjek kada te pita jesi li ti vehabija, nije ispravno da kažeš nisam vehabija, niti da kažeš jesam vehabija, nego ga pitaš šta znači vehabija. Ako ti kaže to su oni koji puštaju brade, koji slijede sunnet, jesam taj vehabija, jesam. A kaj vehabija, to su neki tamo teroristi, čudovišta, nisam taj vehabija. To su neki koji kradu, koji uzimaju. Ako to misliš pod vehabizmom, nisam. I to je pravilo u šerijatu po pitanju svakog izraza koji je dvosmislen, koji se može tumačiti na više načina. Ako misliš na to značenje koje je ispravno, slažem se s tim, ali nemoj koristiti taj izraz. Ako misliš na značenje koje je neispravno, ne slažem se s tim i opet kažem nemoj koristiti taj izraz jer je neispravno. Prema tome ovdje kada kaže autor da Allah dželle šanuhu ima tjelesne organe, da je pogrešno vjerovati da Allah ima tjelesne organe, dužinu, širinu, da je krupan ili sitan i tako dalje, kažemo to su dvosmisleni izrazi koji mogu imati ispravno i mogu imati neispravno značenje. I pravilo je da se izbjegavaju dvosmisleni izrazi. Pravilo u šerijatu je da se izbjegavaju dvosmisleni izrazi. Moguće da je ovdje autor htio da se ostane na šuphe koje su bile aktivno njegovo vrijeme, da dodate ljudima pojasni pa je koristio Ne, to je bilo prisutno među dijelima, kod dijela islamskih učenjaka, da su
ulazili u negaciju detaljno. Pa su učenjaci drugih kritikovali u tome. Rekli su da je to neispravno zato što se istoga podrazumijeva, dakle vezuju se zato druge stvari. I zato učenjaci koji su došli nakon toga kažu vraća se na tvoje razumijevanje toga. A mi ćemo tumačiti govor autora na najljepši način. Dakle, smatramo da je autor kada je negirao ove stvari, negirao je sličnost Allaha sa njegovim stvorenjima. Dakle, ne kažemo da je autor ovdje omalovažio uzvišenog Allaha. Kažemo ovo kada je negirao, vjerujemo da je njegovo razumijevanje ili ono što je on želio da kaže jeste da negira sličnost Allaha između njegovih stvorenja. Ali korištenje ovih izraza kažemo da ih treba izbjegavati. Kao što je pojasnio Šejhul Islam ibn Tejmije rahimehullah u svom poznatom djelu Tedmurije. Zatim je spomenuo, oni ne govore da su Allahova imena suprotna onome što je Allah, kao što to govore Mu'tezile i Haridžije. Mu'tezile, čuli ste za tu sektu često, to su dakle ekstremni racionalisti koji daju prednost razumu nad šerijatskim tekstovima, argumentima i koji negiraju Allahova svojstva i vjeruju da je Kur'an stvoren, kao što ćemo o tome govoriti. I vjeruju da će muslimani, veliki grešnici, biti vječno u vatri na ahiretu, a na dunjalku su između dva stepena. Također Haridžije, sekta koja se pojavila nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će se oni pojaviti i rekao je ako ih ja zateknem, borit ću se protiv njih i pobiću ih kao što su pobijeni narodi Ada i Irama. Poznata je zabluda Haridžija koji izlaze na muslimanske vladare sa sabljom, prave pobune, također proglašavaju velike grešnike među muslimanima, nevjernicima i druge zablude u koje pozivaju. Oni ne govore, to jest sljedbenici ahlu sunnata wal džemata, ne govore da su Allahova imena suprotna onome što je Allah, kao što to govore Mu'tezile i Haridžije i druge sekte koje slijede strast. Ovo je jedno filozofsko pitanje od kojeg nema velike koristi, ali autor je išaretio na njega da odgovori Mu'tezilama i Haridžijama. Dakle, oni su sa govorom o ovom pitanju želili da negiraju Allahova svojstva. Kažu, ne govore da su Allahova imena suprotna onome što je Allah, kao da su Allahova imena nešto drugo mimo Allaha. Pa kada negiraju ili Allahova svojstva da su nešto drugo mimo Allaha. Pa kada negiraju Allahova svojstva, a u isto vrijeme potvrđuju Allah, žele da se spase te kontradiktornosti. Kada negiraju Allahova svojstva, da mogu u isto vrijeme da se kriju iza toga da potvrđuju Allahovo postojanje. Jeste Allah postoji, mi vjerujemo Allaha, ali negiraju njegova svojstva. Kažu zbog čega, ne, to svojstva, to nema veze sa Allahom. To su druge stvari koje Allah stvorio, koje su odvojene od Allaha. Zato kaže, oni ne govore, sljedbenici sunneta, da su Allahova imena suprotna onome što je Allah. Ne govore, to ne ulaze u to. Dakle, ovo pitanje nije bilo prisutno u vrijeme prvih generacija. I pogrešno je zamarati ljude sa ovim pitanjem, jer je to filozofsko pitanje. Učenjaci su ukazali na to u vremenu kada je bilo aktuelno. Teško je za razumjeti pitanje. Teško ga je razumjeti, a kamoli da se detaljno govori o tome. Početno da vidiš odakle je ta šubha. Pa nećemo se na tome zadržavati. I islamski učenjaci su govorili o ovom, da o ovom ne treba raspravljati. Ovo je pitanje se javilo u prvom vremenu, javila se zabluda, pokušao se na taj način da negira Allahova svojstva, međutim sami su upali u zamku koju su postavili i upali su u kontradiktornosti, tako da ne treba se zamarati sa time. Kao što kaže imam Ibn Džerir at-Taberi, da je to od u njegovom vremenu, koji je živio otprilike u isto vrijeme kada je živio i Ebu Bekr al-Ismaili, to je, kaže, od novo nastali gluposti, za koje nema nikakvog dokaza. Kaže, i loše o tome raspravljati, i divno li je se toga kloniti. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Kuli id'u Allaha au id'u Ar-Rahman. Reci, dozivajte ga Allah ili Ar-Rahman. Na koje god ime da dozivate, ili Allah ili Ar-Rahman, njemu pripadaju lijepa imena. Dakle, to što Allah subhanahu wa ta'ala ima više imena, ne znači da ima više gospodara. To što je Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Kabir, Al-Muta'al, Al-A'la, ne znači da ima više gospodara. Oni kao da to žele da kažu. Kada jednom kažeš Ar-Rahman, drugi put kažeš Ja Allah, kao da dozivaš više gospodara. Kao da čovjek ima više imena. Podvojena ličnost. Dakle, na taj način žele da ubace šubhu muslimanima kada je u pitanju njihovo vjerovanje. Pa su učenjaci skrenili pažnju sa toga i rekli to je glupost i maloumnost, ne isplati se o tome govoriti i o tome voditi rasprave. Dakle, ne zaslužuje da se na to osvrći, jer je to razuman čovjek, to je razumnom čovjeku jasno i nema sumnju po pitanju toga. Zatim je autor spomenuo nekoliko primjera Allahovih svojstava. Oni potvrđuju da Allah ima lice, sluh, vid, znanje, moć, snagu i govor, i onda je spomenuo ajete koji govore o tome kao dokaz. Zatim je spomenuo da uzvišeni Allah posjeduje znanje, snagu, moć, sluh, vid i govor. I spomenuo je i dokaze o tome.
inače mu nije adet da spominje sve dokaze, nego je samo išaretio nekoliko ajeta i nekoliko haditha. I ovdje je samo spomenuo nekoliko Allahovih svojstava kao primjer. Dakle, kao primjer. Nije mu cilj bio da spomene sva Allahova svojstva. Kada se govori o Allahovim svojstvima, to je ovo što sam ja spomenuo. Nije riječ o tome. Nego je spomenuo samo kao primjer. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ima i druga svojstva mimo ovoga. Ali je želio da odgovori onima koji potvrđuju samo određena Allahova svojstva. Spomenuo je svojstva koja oni ne potvrđuju. Pa je spomenuo lice, spomenuo je govor, spomenuo je sluh, vid, spomenuo je prije toga Allahovo uzvisivanje iznad arša, spomenuo je Allahove ruke i tako dalje. Ono što negiraju zabludjele sekte poput Ešarija, Maturidija i drugi. Zatim kaže, oni govore kao što i svi ostali muslimani, da ono što Allah želi biva, a ono što ne želi ne biva. Uzvišeni Allah je rekao: "Wama tasha'una illa an yasha Allah." I vi nećete htjeti samo i vi ćete htjeti samo ono što Allah hoće. Staćemo kod ovog citata. Inshallah ta'ala nastavit ćemo nakon što klanjamo jaciju namaz sa čitanjem i opaskama na ostatak ovog dijela. Dakle, zadržali smo se na ovim početnim tezama zato što su one najbitnije. Neke druge stvari nećemo se na tome zadržavati kao što smo se zadržali po pitanju Allahovih svojstava, jer kao što sam spomenuo, to je najbitnije što večeras trebamo naučiti. Dakle, ako bi samo ovo što, o čemu smo govorili na ovom drugom predavanju, ako bi to razumjeli ispravno i sa tim otišli sa ovog predavanja, to bi bilo dovoljno. Ali spomenut ćemo i ostale stvari, inšallahu ta'ala, nakon jacije namaza. Allah najbolje zna i salavati i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe.